Danas su odbornici Skupštine opštine Čajetina usvojili budžet za 2023. godinu. Planirani budžet iznosi 3 milijarde 670 miliona dinara. Svakako mogu reći da je taj budžet razvojni, obzirom da samo 7% budžeta ide na lične dohotke, a preko 65% budžeta ide za investicije. Ono što moram da naglasim da to nisu ukupna sredstva, jer pored ovih sredstava koje se realizuju direktno kroz budžet, mi dosta investicija sprovedemo finansiranjem investitora koji odrađuju određene infrastrukturne projekte, tako da očekujem sa tim aktivnostima da će budžet biti blizu 5 milijardi dinara, koliki bi otprilike i ove godine kada se uzmu obzir te kompenzacije kroz koje su odrađeni određeni infrastrukturni projekti. Budžetom opštine Čajetina za 2023. godinu planirana su sredstva za izgradnju novih puteva i ulica u iznosu od 500 miliona dinara, dok će oko 100 miliona biti izdvojeno za rekonstrukciju putne mreže. Planirana su sredstva i za nastavak izgradnje vodovoda Sušičko Vrelo, rekonstrukciju magistralnog cevovoda od Ribnice ka Zlatiboru, kao i izgradnju sekundarnih mreža vodovoda i kanalizacije u Čajetini, Zlatiboru i seoskim mesnim zajednicama. Planirana su sredstva za od 90 miliona za izgradnju mlekare i agrobiznis centra u Krivoj Reci, 35 miliona za izgradnju reciklažnog dvorišta na Zlatiboru u okviru našeg komunalnog javnog preduzeća, i naravno ostali infrastrukturni projekti od izgradnje sportskih terena, dečjih parkova, pešačkih staza, izgradnja i održavanja javne rasvete, tako da zaista sam siguran da ćemo i sljedeće godine uraditi dosta značajnih i kapitalnih projekata kao i ove godine. Ove godine smo uradili blizu 100 km puteva i ulica na teritoriji opštine Čajetina, a ima dosta, pored tih 500 miliona koji su planirani u budžetu za sljedeću godinu, mi imamo dosta već ugovorenih putnih pravaca čija realizacija nije uspjela da se ostvari u toku ove godine, pa će se ostvariti tokom naredne godine, tako da zaista imamo razloga za zadovoljstvo i ja se iskreno nadam da će se budžet i ostvariti i realizovati u ovom planiranom iznosu. Na današnjoj sednici izabran je direktor Komunalnog javnog preduzeća Zlatibor Srđan Pantović, usvojen je plan detaljne regulacije za ski centar Tornik, kao i statut novoosnovanog preduzeća Zoohigijena, čime su završene pravne regulative za njegovo funkcionisanje i ono će početi sa radom od 1. januara naredne godine. Mi smo u budžetu planirali određena sredstva za početak njihovog rada, radimo na projektnoj dokumentaciji za izgradnju tog prihvatilišta za pse, tako da očekujem da možda već do kraja godine to bude profunkcionisalo u punom kapacitetu. Planirano je da se na sljedećoj sednici Skupštine, koja bi trebalo da se održi 26. decembra, usvoje planovi i programi rada javnih preduzeća i ustanova.